Došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Kaže Allahu dragi, kada vjetar zaduvao, kaže učini da ovo bude rijah, a ne da bude šta? Rih. Rijah da bude množina, a ne da bude šta? Da bude milost, a da ne bude šta? Tako je autor spomenuo ovaj hadis. Ovaj hadis je zabilježio imam Tabarani u svome velikom mođemu, imam Ebu Jala i drugi. I on je potpuno slab. On je potpuno šta? Slab. Dobro, mi moramo više presuditi jedan put imamu Kurtobiju. Tako. Više puta smo spomenuli ima hadis pa je slab. Pa... ćemo to večeras ili ćemo ostaviti za naredni put? Da razmislimo. Wallahi, ovo je enciklopedija bez koje bi islamska biblioteka bila u veliko kamnjava. Enciklopedija, ovo je dar Allahov nijemet prema nama. Nije manji od nijemeta sunca koje nas grije. To imam Kurtobi. Ovo što je spomenuo imam Kurtobi, on to spominje usputno, znači u značenju ovome i tako dalje, u smislu značenja. A došao je hadis, imam Kurtobi prenosi ono što je prenešeno, što je došlo sa lancima prenosilaca, a imam Kurtobi se nije bavio hadisom striktno kao što je to činio Ibn Hajar ili kao što je činio imam Ibn Abdelber ili Ibn Rađeb, njima slični učinjaci. Jer je više mu fesir nego što je šta. Iako mora imati pri sebi hadis, to definitivno. Međutim, ima nešto što mu je osnovna specijalizacija, čime se više posvetio. U protivnom, znadete li da se o ovoj knjizi govorilo, o ovoj knjizi su napravljene brojne studije u Kurtobiju. Studija Menheđ Kurtobija u kirajetima. Što mi izbjegavamo, plaho nešto ne spominjemo, kerajete, to je, ima jezičkog tu razilaženja, tako da se ne bi zapetljali, mi to dosta puta preskočimo. Menheđ imama Kurtobija po pitanju odabira prioritetnijeg mišljenja. Menheđ imama Kurtobija po pitanju propisa. Menheđ imama Kurtobija po pitanju israilijata. Menheđ imama Kurtobija po pitanju tefsira općenito. Menheđ imama Kurtobija po pitanju hadisa i utjecaja hadisa na propise koje je odabrao. I tovar nekakvi, i ja vam garantujem da se na tefsiri imama Kurtobija može napisati još 20 doktorskih disertacija. I ne mogu istražiti Menheđ Kurtobija. Jer ljudi imaju, kada pišu, imaju menheđ i on ima jedan menheđ i stalno ide istim menheđ. Ne mijenja to. A ako promijeni, promijenio je radi razloga. A na tebi je kao valorizator, ako možemo kazati, da otkriješ zašto je to promijenio. To je posao, ima da te glava zaboli, da objeliš dok to učiniš. Enciklopedija u pravom smislu. Tako da kada se naiđe na hadis, daj vi mogu ništa. Preko toga pojasni se šta je njegovo stanje i idemo dalje sa našim imamom, rahimehullahu, rahimehullahu, teala.